1. septembar ove godine osvanuo je sa mnogo dječije sreće. Đaci su sjeli u školske klupe bez podjela i grupa, a časovi će trajati 45 minuta. Srećan polazak u školu poželio im je i načelnik Prnjavora Darko Tomaš, a kao i prethodne godine prijema u školama zbog epidemiološke situacije nije bilo. Ipak, opština je i ove godine spremila paketiće za 260 prvačića na području opštine Prnjavor. Želim svim učenicima sa područja naše lokalne zajednice da čestitam početak nove školske godine, da zaželim sreću i ono što posebno želim jeste da učenicima koji prvi put sjedaju u školske klupe, ove godine ih je takvih na području naše lokalne zajednice 260, da njima poželim poseban uspjeh i da školske klupe budu mjesto gdje će osvajati prije svega i usvajati nova znanja, ali i nova prijateljstva i nova druženja. Pakete su prvacima podijelili direktori i učitelji, a opština je pored prvaka mislila i na đake iz višečlanih porodica, kojima su obezbjeđeni udžbenici, a za te namjene po prvi put iz budžeta opštine izdvojeno je 15.000 maraka. Ono što treba reći jeste da nadležna ministarstva u Vladi Republike Srpske finansiraju nabavku udžbenika prije svega za učenike od 1. do 4. razreda, ali i za porodice sa troje i više djece, odnosno za 3., 4. i svako sljedeće dijete, kao i za učenike koji su pobjednici određenih takmičenja i za odlične učenike iz višečlanih porodica. Opština se opredijelila da obezbijedi udžbenike za višečlane porodice za 1. i 2. dijete i takvih je ove godine na području naše opštine 35. Načelnik Darko Tomaš je apelovao i na vozače. Ono što želim na kraju jeste još da uputim poseban apel svim nama koji smo vozači, da obratimo posebnu pažnju jer sigurno je povećan broj učesnika u saobraćaju, posebno ovih najmlađih. A đaci sa osmijehom na licu ušli su u učionice i započeli svoje prvo veliko putovanje u obrazovanju, svi uzbuđeni zbog novog početka. Kako se zoveš? Ana. Ana, postala si đak prvak. Da. Kako ti se dopada? Da li si se mnogo spremala za školu? Šta očekuješ od škole? Petice. Sve petice? Dajana. Dajana, postala si đak prvak. Kako ti se dopada u školi? Lijepo. Šta očekuješ? Hoće li biti puno petica? Da. A šta si dobila od učiteljice? Diplomu slatkiše. Danilo. Danilo, danas si ti postao đak prvak. A šta očekuješ od škole? Hoćeš li biti dobar učenik? Da. Učit ćeš? Puno petica? Da. Tomaš je napomenuo da će od sljedeće školske godine opština u budžetu planirati sredstva za nabavku udžbenika za sve kategorije učenika osnovnih škola, za one za koje to ne obezbijede viši nivoi vlasti.